Pre svega, tim Arena Smečbet iz Smedereva. Sa brojem 1, Đorđević Igor. Sa brojem 3, Filipković Ivan. Broj 4, Marašević Aleksandar. Sa brojem 7, Đorđević Dragan, reprezentativac futsal tima Srbije. Sa brojem 8, Nešević Andrijano. Broj 10, Laković Vladimir. Sa brojem 11, Miljković Aleksandar. Sa brojem 14, Kovačević Nikola. I sa brojem 21, Milovanović Milan. Evo sastav tima Metroplasti Zatulja. Broj 1, Tomić Nejan. Sa brojem 8, Aleksić Nedeljko. Sa brojem 3, Jović Milan. Sa brojem 4, Rajković Neslan. Broj 5, Jović Darko. Sa brojem 7, Milović Dragoslav. Sa brojem 9, Dimitrijević Srđan. I sa brojem 19, Kotić Marko. Ovaj meč sudeće sudetski dvojac, Petković Goran iz Smederevske Palanke i Petković Miloš iz Smedereva.